u Savjet Evrope. Susretom sa predstavnicima nevladinog sektora, premijer Igor Lukšić počeo konsultacije sa najvažnijim činiocima društvenog i javnog života. Predstavnici NVO sektora zadovoljni uz nadu da nije riječ o marketingu. NVO nije opozicija vladi i radi toga treba zajedno da doprinosimo unapređivanju osnovnih tekovina društva, rekao je Lukšić i najavio da će već na narednoj sjednici vlade predložiti poboljšanje saradnje sa civilnim sektorom. Sudeći po utiscima predstavnika nevladinog sektora nakon sastanka sa premijerom Igorom Lukšićem, moglo bi se reći da će u buduće biti mnogo zadovoljniji odnosom vlade prema njima. Ukoliko se desi ono što je na sastanku i dogovoreno, a kako je najavio premijer, za pola godine ćemo imati još jedan sastanak na kome ćemo sagledati efekte dosadašnje saradnje, onda možemo reći da smo prilično zadovoljni sa onime što je najavljeno od strane premijera kada je riječ o odnosu vlade i njenoj saradnji sa nevladinim sektorom. Čini mi se da bismo mogli zajednički da radimo u mnogim oblastima kako bismo što prije ispunili onih 7 kriterijuma koje je Evropska unija postavila pred sve nas prije, dakle, tog deadline-a, prije tog oktobra 2011. godine. Ono što je bila moja sugestija premijeru, to je da predloži i ministrima u vladi da imaju jednu sličnu praksu, jer nema nikakvog razloga da dolazimo u situaciju da o vrlo konkretnim problemima razgovaramo samo isključivo putem sredstava informisanja. Predstavnici civilnog sektora imali su konkretne predloge. Kažu da je premijer imao razumijevanja za njih. Mi smo ponovo otvorili pitanje od stvaranja nezavisne agencije za borbu protiv korupcije koja bi objedinila nekoliko antikorupcijskih institucija, zatim promjene zakona o finansiranju političkih partija, efektniju kontrolu, također i pitanje državne izborne komisije, njena profesionalizacija, i od predsjednika vlade smo dobili konkretnu podršku da omogući da one neke tradicionalno zatvorene institucije, kao što recimo Savjet za privatizaciju, budu više transparentne i omoguće kako nevladinim organizacijama, tako i predstavnicima oba sindikata koji postoje, da se uključuju u donošenje odluka, da znaju na koji način se sprovode ugovori o privatizaciji. Ono što smo mi danas potencirali jeste da predstavnici nevladinih organizacija, posebno iz organizacije osoba s invaliditetom, moraju da uzmu obavezno učešće u sastavu radnih grupa prilikom izrade zakona i drugih propisa koji se odnose na problematiku djeca s teškoćama u razvoju. Jedan od zahtjeva civilnog društva je i da budu uključeni u proces pregovaranja naše države sa Evropskom unijom. Mislim da je u jednoj zemlji koja je ovako mala kao Crna Gora, zaista grijeh isključiti ljude koji imaju neko znanje, neko iskustvo koje može biti korisno svim građanima, a kažem, na to konkretno pitanje odgovorila Slovenija koja je u proces evropskih integracija uključila nevladin sektor. Neophodno je da sve kapacitete iz vladinog i nevladinog sektora ujedinimo da bismo mogli na pravilan način odgovoriti svim izazovima. Iz Lukšićevog kabineta saopštili su da država ne želi da monopolizuje bilo koji proces. Premijer vjeruje da Crna Gora u nevladinom sektoru ima kapacitet koji kroz partnerstvo sa vladom može da odgovori i najvećim izazovima. Stoga će već na narednoj sjednici predložiti iznalaženje modela za unapređivanje saradnje.